Dobro večer, gledate Vesti. Moje ime je Svetlana Vuković. Na početku kratak pregled najvažnijih informacija. Predstavnici lokalne samouprave uručili Domu zdravlja u Čačku rekvizite za vežbalište za trudnice. Sa zanavljanjem opreme dobili smo i 4 edukacije plaćene za 4 zdravstvena radnika koja će dobiti sertifikate. Ravnogorci položili vence na spomen parku povodom 78 godina od prvog oslobođenja Čačka u Drugom svetskom ratu. Svečani prijem 42. generacije studenata na Agronomskom fakultetu u Čačku. Na prvu godinu osnovnih akademskih studija u školskoj 2019. i 2020. upisano manje brucoša od očekivanog broja, popunjeno do 60% kapaciteta za studiranje na teret države. U poljoprivrednoj školi Ljubo Mićić počela izgradnja veterinarske ambulante koju finansira opština Požega sa 2 miliona i 320.000 dinara. Košarkaši Borca otpočinju sezonu na domaćem parketu. Sutra od 17 časova dočekuju ekipu Lovćena. Sutra sunčano uveče na oblačenje sa kišom, pljuskovima i drastičnim padom temperature. U Čačku do 29 stepeni. Predstavnici lokalne samouprave na čelu sa doktorkom Slavicom Dragutinović uručili su danas Čačanskom domu zdravlja rekvizite za vežbalište za trudnice kao još jedno od mera u okviru projekta za poboljšanje populacione politike u našem gradu. Radi se o novim strunjačama, pilates loptama, simulatoru porođaja, maketama ženskih organa kao i dve lutke bebe koje će služiti za učenje povijanja. U školu za trudnice koja radi pri Čačanskom domu zdravlja stigla je nova oprema koja će olakšati rad sa budućim mamama. Nove strunjače, pilates lopte, simulator porođaja, makete ženskih polnih organa kao i dve lutke bebe koje će služiti za učenje povijanja. Kroz projekat kojim je grad aplicirao kod Ministarstva za populacionu politiku, plaćene su i 4 edukacije za medicinske sestre. U njoj radimo ginekološko-akušerske sestre, patronažne sestre iz polivalentne patronažne službe. Već, znači, 21 godinu traje. Sada smo dobili novu opremu. Škola 2 puta sedmično radi od 12 časova do 2 sata. Znači, one imaju prvo praktičan deo i teoretski deo. Praktičan deo sastoji iz vežbe tehnike disanja, tehnika napinjanja i relaksacije, a teoretski deo je ovako sve jedan razgovor kroz porođaj. Tako. To su kratka predavanja, namenjena svima, zdravstveno znači vaspitanje. Posećenost je velika, imamo od 15 do 20 polaznika svaki dan. Podrška dojenju, to je nešto izuzetno bitno, izuzetno značajno. Zbog čega? Statistika govori da u našoj zemlji samo 13% trudnica doji svoju decu do 6. meseca, a stav Svetske zdravstvene organizacije da se kroz sve ove kampanje do 2025. godine dođe do procenta od 50%. U našem gradu Čačku nešto je taj procenat iznad republičkog proseka, a o značaju dojenja već definitivno nema potrebe govoriti. To je jasno da je majčino mleko nešto što je najzdravije za decu i ne samo do 6. meseca, nego dojenje treba produžiti što je moguće duže. Ginekolog upoznaje trudnice sa školom i stvar je slobodnog izbora da li će posećivati. U školu se dolazi od 32. nedelje. Dobija se uput od ginekologa gde oni obeleže koja je nedelja trudnoće, šta mogu da rade, da li prisustvuju edukaciji ili svim elementima škole. Grad Čačak je dobio oko 13 miliona dinara od Republike kroz pomenuti projekat. Jedan njegov deo je zanavljanje opreme u vežbalištu za trudnice. Vrednost donacije je nešto manje od 500.000 dinara. Ovo je deo projekta koji je raspisalo Ministarstvo bez portfelja, a tiče se podrške populacionoj politici i podsticaju rađanja, gde su lokalne samouprave konkurisale, gde smo mi dobili nekih 13 i više miliona, ali naravno to je sve raspoređeno na više delova, tako da je jedan deo od tog projekta, jesam jasna, od tog projekta je ovo što se tiče zanavljanja opreme u vežbalištu za trudnice,
u našem domu zdravlja. Dom zdravlja se uključio, ja sam kad je krenuo projekat pozvala sve zainteresovane, dom zdravlja je znači bio uključen u priču. Grad i njegove službe su sastavili projekat, a projekat je podržao Ministarstvo za demografiju i populacionu politiku, tako da je ministarstvo izdvojilo oko 10 miliona dinara, a grad je izdvojio 2,5 miliona i uspjeli smo sa tim novcem da realizujemo ceo projekat. Pored ostalog, to je i projekat edukacije i obuka trudnica, nabavka materijala i rekvizita za obuku trudnica. Predsjednica Saveta za zdravlje Ivana Vukajlović ističe koliko je vežbanje važno i u trudnoći, ali i nakon porođaja. Koliki je značaj vežbanja, odnosno fizičke aktivnosti, pokazuje sama ta činjenica da i trudnice treba da vežbaju, na kraju krajeva i kad se porode bebe od samog rođenja treba da rade vežbice, imaju svoju naravno svrhu zašto rade i zbog čega rade. Tako da još jednom zaista mi je zadovoljstvo, obzirom da sam se ja pre 12 godina porodila i da ovo vežbalište u Čačku nije postojalo, pa sam koristila resurse u Beogradu. Zaista mi je drago da naše trudnice i naše žene iz grada Čačka mogu u svom domu zdravlja da imaju ovakve usluge koje su jako korisne, jako edukativne. Jedan deo sredstava od projekta ide na edukaciju, jedan na ustanovu Zračak, gde će biti nabavljen autobus za korisnike ustanove, ali i opremljen sportski teren. Takođe, uskoro će biti postavljene i 3 klupice za dojenje, pored jedne koja se već nalazi u gradskom parku. Danas je u Čačku održana javna prezentacija namenjena interno raseljenim licima koja su zainteresovana za povratak na Kosovo i Metohiju, za podelu materijalnih sredstava, za nabavku opreme i obuke za pokretanje posla. Javni poziv je raspisan u okviru projekta pod nazivom Podrška održivom povratku interno raseljenih lica na Kosovo, koji finansira Evropska unija i koji u praksi realizuju Nemačka humanitarna organizacija ASB, Centar za ravnomerni i regionalni razvoj iz Beograda i grad Čačak. Javna prezentacija za podelu sredstava interno raseljenim licima i povratnicima u Čačku okupila je raseljena lica sa Kosova i Metohije koji imaju želju da se vrate na svoja ognjišta i posle 2 decenije kako su izbegli, samo ukoliko se stvore uslovi za to. Želela bih da se vratim na Kosovo, da živim u mom mestu gde sam nekad živela. Došla sam 99. godine posle rata. Živim u Čačku sa suprugom i 3 dece. Na Kosovu smo imali kuću. Moji roditelji koji su živjeli u selu Dugonjevu, Raškovići, moj otac je još uvek dole trenutno, a ja sam ovde sa bratom i sa sestrama u Srbiji. Svi bi želeli da se vratimo, ali nemamo mogućnosti. Iz Prištine sam došla u Niš 1999. godine, kasnije sam se udala u Čačak, ovde sam od 2004. godine, suprug mi isto sa Kosova, imamo 3 dece i vratili bi se na Kosovo i Metohiju kada bi se stvorili uslovi za povratak. Kako se moglo čuti na prezentaciji u Čačku u okviru projekta pod nazivom Podrška održivom povratku interno raseljenih lica na Kosovo, koji finansira Evropska unija, koji u praksi realizuju organizacije ASB i Centrir i grad Čačak, nemačka organizacija ASB je raspisala javni poziv za izbegla lica koji žele da se vrate u svoj zavičaj, da konkurišu za bespovratna sredstva u vidu opreme u vrednosti od 2.500 evra i programa obuke za pokretanje novog posla. Raspisani javni poziv se odnosi na raseljena lica koje žive u Kruševcu, Kragujevcu, Kraljevu, Čačku, Raškoj, Aranđelovcu, Trsteniku, Vrnjačkoj banji, Vranju i Bujanovcu. Znači, ASB može da im kupi opremu, mašine u vidu plastenika, motokultivatora, svih zanatskih radnji, sve što im je potrebno za rad. Konkurs je otvoren do 15. oktobra u povereništvu grada Čačka, a također i kod ASB-a mogu da se obrate za sve informacije. Naš telefon je 063 116 7395. Živojinović je posetila na glavne aktivnosti i kampanje koje je kroz projekat u cilju ekonomskog osnaživanja interno raseljenih lica u procesu održivog povratka na Kosovo realizuje ASB organizacija, kao što je realizovan program obuke mladih u sektoru informaciono-komunikacionih tehnologija i naglasila da je proces povratka dugoročan, jer zainteresovanima treba obezbediti pre svega sigurnost, a zatim i uslove za stanovanje kao i posao.
Organizacija ASB sarađuje sa Kancelarijom za Kosovo i Metohiju, mi obezbeđujemo najmeštaj i belu tehniku, a Kancelarija za Kosovo i Metohiju obezbeđuje 60.000 dinara po porodici koja se vraća kako bi mogli da urade različite popravke na kući. Za sada ima dosta kandidata i dosta ljudi se javilo, mi smo već nekih 12 porodica znači zbrinuli, a sada nastavljamo da radimo i dalje na tome. Kroz predstavljeni poziv biće obezbeđena oprema za 54 porodice i obuka za pokretanje posla za 90 porodica. Svi zainteresovani prijave mogu da podnesu do 15. oktobra, a prijavni upitnik kao i spisak dokumentacije koju je potrebno priložiti mogu se naći na web sajtu i društvenim mrežama organizacija ASB i Centrir. 1. oktobar, 78 godina od oslobođenja Čačka u Drugom svetskom ratu, Ravnogorski pokret u Čačku obeležio je celodnevnom manifestacijom. Na spomen parku su položili vence stradalima u ratu, a zatim je na Jelici organizovana trpeza ljubavi i takmičenje u pravljenju četničke gibanice. Polaganjem venaca kraj humke poginulima na spomen parku, predstavnici Ravnogorskog pokreta obeležili su 1. oktobar, 78 godina od prvog oslobođenja Čačka u Drugom svetskom ratu. To je bio jedan veliki događaj za porobljenu Evropu u tom trenutku, znači gde je se stvorilo, možemo nazvati tako, jedno slobodno ostrvo, oslobođenih gradova, Loznice, Milanovca, Čačka, Kraljeva, Užica. Znači, to je velika stvar koju mi, nažalost, zaboravljamo. Trebalo bi da je mnogo veći značaj damo mi Ravnogorci, naravno, svesni smo toga i veličine tog događaja. Đenadić je rekao da je za vreme Drugog svetskog rata Ravnogorski pokret bio taj koji je izneo sve te pobede i oslobađanje pomenutih gradova. On je istakao i da je veoma važno što je grad stao iza ove manifestacije. Grad, hvala Bogu, konačno ima razumevanje za takve manifestacije i pomaže već prošle godine, znate da je ova manifestacija započela, ove godine se nastavlja. Čačanskim Ravnogorcima su se pridružili prijatelji iz drugih gradova, ali i sa Kosova i Metohije. Došli smo sa folklornom grupom KUD, Žeravnice se zove, inače KUD je osnovan 64. godine, tad je bio u početku Bratstvo i jedinstvo, sad je ime nosi po tom mestu gde smo, Žeravnica. I došli smo da učestvujemo u parastosu palim borcima povodom 1. oktobra oslobođenje grada Čačka. Sad ćemo na planini Jelici da izvedemo dve, tri koreografije u tu čast. Došli smo da se družimo sa našom braćom jer i oni često posete nas na Kosovo i Metohiji. I za sve im hvala i eto mi malo da njih obiđemo i da ispoštujemo. Eto. Manifestacija je nastavljena takozvanom trpezom ljubavi na Jelici i takmičenjem u pravljenju četničke gibanice. Dva sata pre Ravnogoraca vence su na humku položili predstavnici Subnora i Socijalističke partije Srbije. Na Agronomskom fakultetu u Čačku danas je tradicionalno organizovan svečani prijem 42. generacije studenata upisanih u prvu godinu osnovnih akademskih studija. Ovim je obeležen početak nastave u novoj studijskoj godini na fakultetu, koji je do sada iznedrio oko 1700 diplomiranih inženjera poljoprivrede i prehrambene tehnologije. Brucoši Čačanskog agronomskog fakulteta, koji su danas počeli studiranje na nekom od četiri studijska programa na ovoj visokoobrazovnoj ustanovi, a sa kojima smo mi razgovarali, nadaju se da će u roku završiti započete studije i da će ispuniti svoja očekivanja i želje. Ja živim u Lipnici, to je nedaleko od Čačka, pa učila sam ovu u srednjoj školi, mnogo mi se svidio smer. Pronašla sam se tu, pa sam upisala, svidao mi se i fakultet, pa sam jednostavno htjela da nastavim dalje. Dolazim iz Užica, završio sam srednju ekonomsku školu, upisao sam ovdje opštu agronomiju. Najviše sam upisao zato što obuhvata sve smerove u jedan najviše i sad idemo da se borimo dalje. Isto sam učila u prehrambeno-ugostiteljskoj školi, isti smer i zato sam se opredelila za to. Zanimljivo je razredna da se upoznala sa tim smerom, dovodila nas ovdje na fakultet i tako da smo još pre nego što smo odlučili za upis i pre nego što je bio upis ovdje, odlučili smo se za ovaj smer. Učila sam srednju ekonomsku
Užicu i upisala sam agronomiju. Zašto si se odlučila za ovaj fakultet i kakve su ti očekivanja? Pa nekako primamljiv mi je bio, jer nekako agronomija je budućnost. Pozdravljajući novu 42. generaciju studenata, profesor Tomo Milošević, dekan Agronomskog fakulteta, se toplo obratio prisutnima i podsjetio da ova ustanova funkcioniše kao velika porodica i da će budući akademci imati tokom studiranja i sticanja novih znanja na usluzi stručan nastavnički kadar. To je potvrdio i prodekan za nastavu Vladimir Kurćubić. Inače, i ove školske godine Agronomski fakultet je popunio do 60% raspoloživih kapaciteta. Manji broj upisanih brucoša je problem ne samo ovog fakulteta, nego i drugih, rekao je profesor Milošević, u vremenu kada je evidentan manji broj dece i kada su mladi više zainteresovani za neproizvodna zanimanja. I ovaj broj je za današnje vremena jako ovako zahvalna kategorija. Šta ih očekuje? Očekuje ih izazov da steknu nova znanja iz oblasti za koju se opredeli, a to je primarna poljoprivredna proizvodnja i prerada poljoprivrednih proizvoda. Ja sam rekao malo pre na svečanom prijemu studenata da posjedujemo, iako smo mali kolektiv, dobar nastavnički i saradnički kadar koji je kvalifikovan da im prenese najsavremenija tehnološka rješenja, najnovija saznanja teoretskog karaktera i da ih obuči najoptimalnijim veštinama za uspješno sprovođenje te svoje buduće profesije za koju su se opredelili. Trenutno smo kao fakultet u postupku akreditacije, iako smo već dve akreditacije imali, ali u toj akreditaciji predviđamo i neke novosti koje treba naravno da unaprede čitav nastavni proces, da i studentima budu ishodi još bolji, da naravno njihova znanja budu još, da kažem, kvalitetnija, a ono naravno o čemu najviše razmišljamo, to je taj aspekt da oni mogu da praktično se uključe u proces rada nakon završetka studija vrlo brzo, da ovdje steknu dovoljno i znanja i veština. Mlade kolege su na svečanom prijemu u amfiteatru pozdravili i predstavnici studentskog parlamenta, dok je pomoćnica direktora studentskog centra u Čačku Sanja Vukajlović podsjetila na usluge ove ustanove koja više od pola veka sarađuje sa Agronomskim fakultetom. Velika prednost našeg fakulteta jeste to što možete se osjećati kao u krugu porodice. Što se tiče nekih van nastavnih aktivnosti na našem fakultetu, napomenuo bih da je tu agronomijada, kup rektora i neke druge sportska dešavanja koja se dešavaju u našem gradu. Naša ustanova postoji od 1962. godine. Prvi stanari su bili studenti Više poljoprivredne škole, koja je pravni prethodnik Agronomskog fakulteta koji ste vi upisali. Znači, tradicionalno naše dve ustanove lepo sarađuju od osnivanja, znači skoro 50, odnosno već punih 58 godina. Odmah nakon svečanog prijema brucoša počela je nastava za novu generaciju studenata Agronomskog fakulteta u Čačku, koji posle 41. godine rada broji negde oko 1700 diplomiranih inženjera poljoprivrede i prehrambene tehnologije. U poljoprivrednoj školi Ljubo Mićić u Požegi počela je izgradnja veterinarske ambulante. Ukupna vrednost prve faze radova koje finansira lokalna samouprava iznosi 2 miliona i 320.000 dinara. Izgradnjom nove veterinarske ambulante u poljoprivrednoj školi Ljubo Mićić u Požegi nastoje da učenicima obezbede kvalitetniju obuku, a nastavnicima bolje uslove za rad. Upravo je to nedostajalo u neadekvatnom prostoru postojeće veterinarske ambulante. S obzirom da škola raspolaže sa potrebnim stručnim kadrom, postoji ideja o pružanju usluga i trećim licima. Radovi će trebati verovatno dve godine. Ovo je prva godina i realizuje se prva faza. Ova prva faza znači da će se ovaj objekat ukroviti. Znači to su grubi građevinski radovi. Ukupna cena je 2 miliona 320 hiljada cena ove prve faze plus PDV, finansira lokalna samouprava, odnosno opština Požega. Poljoprivredna škola je uložila oko 300 hiljada dinara za izradu projekta i za neke pripremne radove koji su neophodni da bi se krenulo u izgradnju ovog objekta.
Nakon završetka prve faze radova u ovoj godini, u Požeškoj poljoprivrednoj školi očekuju da bi veterinarska ambulanta mogla da bude spremna za rad za narednu školsku godinu. Ove godine završavamo prvu fazu, sljedeće godine planiramo drugu fazu, vidjet ćemo priliva sredstava. Druga faza negdje između 3 i 4 miliona, to su građevinsko-zanatski radovi. Pokušat ćemo da do 1. septembra 2020. godine završimo veterinarsku ambulantu i da je, što ono kažu, koristimo za ono zašto smo i planirali. Koliko to ispada onda ukupna vrednost investicije? To je negdje između oko 7 miliona, znači sa PDV-om. Plus oprema, mi nešto opreme imamo, verovatno ćemo i u narednom periodu raditi na tome da dokupimo neki deo opreme da bi veterinarska ambulanta bila, što ono kažu, 100% opremljena. Na ekonomiji poljoprivredne škole od oko 80 hektara nalazi se i novoizgrađena mlekara, čije su opremanje pratili određeni problemi. Rečeno je ranije da je ta vrednost opreme negdje od 5 do 6 miliona kompletno opreme. Nismo uspjeli nigdje da na neki tender da se javimo. Nije bilo od ministarstva poljoprivrede ni jedan tender po pitanju nabavke opreme za poljoprivredu, pa nismo mogli da učestvujemo. I onda da bi iskoristili ovaj vakum prostor, a da nam prostorije mlekare ne budu iskorištene, u saradnji sa lokalnim privrednikom, tu poljoprivrednikom, da kažem, Pavlovićem iz Gorobilja. Preuzeli smo njegovu opremu i verovatno ćemo do početka, odnosno do otvaranja poljoprivredne izložbe koja je zakazana 12. oktobar, otvoriti mlekaru, gdje ćemo u prvoj toj fazi, početnoj fazi, raditi pre svega preradu mleka u sir i kajmak. Inače, pored smjera za obrazovanje proizvođača i prerađivača mleka, u novoizgrađenoj mlekari obuku će moći da pohađaju i poljoprivredni veterinarski tehničari, kao i operateri u prehrambenoj industriji. Konjički klub Milenko Nikšić i Udruženje građana Preljina Expo organizuju sljedećeg vikenda 5. oktobra 11. u Fijakerijatu. Parada fijakera i takmičenje u dvopregu održat će se na aerodromu kod Hipodroma u Preljini. Pokrovitelj manifestacije je grad Čačak u saradnji sa turističkom organizacijom Čačka, konjičkim klubom Milenko Nikšić, čačanskim privrednicima, prijateljima konjičkog sporta i ljubitelja srpske tradicije. U subotu 5. oktobra u 13 časova na aerodromu kod Hipodroma u Preljini biće održana 11. po redu fijakerijada na kojoj će u takmičarskom delu u 4 kategorije učestvovati do 35 zaprega iz Vojvodine i Čačka. Ova svojevrsna smotra divnih konja, lipicanera, pastuva upregnutih u najlepše fijakere čuva tradiciju konjičkog kluba Milenko Nikšić, najstarije sportske organizacije u zapadnoj Srbiji, osnovane davne 1861. godine. Doći će širom Vojvodine, znači malte ne iz svih gradova će doći. Ja moram još nešto reći što se tiče nas i tog našeg takmičenja. Biće dvopreg, četvoropreg, revija. Znači to će tri discipline, posle toga normalno imamo jednu lepu večericu u Motel Ivadama za te naše goste. Kaluđerović je podsjetio na dugu tradiciju konjarstva u našem kraju i naglasio da je, zahvaljujući zalaganju pojedinih čačanskih privrednika, ljubitelja konja i tradicije, Čačanski konjički klub zauzeo veoma važno mesto u Srbiji na mapi zaljubljenika u konjički sport. Mi kad smo počinjali oko tog takmičenja, mi smo prosto molili Vojvođane da dođu kod nas. Čas smo i plaćali gorivo da bi došli kod nas. Međutim, evo sada da vam kažem, naši privatnici iz Čačka su kupili takva grla da trenutno niko u Vojvodini ili bilo širom Srbije niko nema. Da počnem od Bobara Markovića koji ima vrhunska grla, da počnem od Sima Simović, da počnem od Top Gana, da počnem od Ostoje Mijajlovića. To su sve vrhunska grla i normalno nas koji smo već pre toga imali, moja grla, mog brata Leka Kaluđerovića, Mitrovići, Auto Čača Kole i slično tome. Tako da stvarno sad trenutno niko nema bolja grla nego što mi imamo.
11. Fijakerijadu organizuju Konjički klub Milenko Nikšić i organizacioni odbor uz pomoć čačanskih privrednika uz podršku grada Čačka i turističke organizacije Čačka. Košarkaši Borca sutra od 17 časova dočekuju Crnogorski Lovćen na početku treće sezone u okviru ABA 2 lige. Novi trener Marko Marinović ističe da su igrači spremni i da su vredno trenirali tokom letnje sezone, te poziva publiku da ove meče isprate u što većem broju. Košarkaše Borca očekuje početak nove treće sezone u okviru ABA 2 takmičenja. Ujedno ovo će biti prva godina u kojoj će čačanski tim sa klupe predvoditi novi trener Marko Marinović. Dojučerašnji košarkaš ovoga leta okačio je patike o klin i latio se nimalo lakog posla šefa struke Borca. Pred njim su veliki izazovi, ali kako je istakao, ne beži od njih. Prvi duel u novoj sezoni Borac će odigrati na parketu dvorane kraj Morave, a protivnik će biti Crnogorski Lovćen. Željno iščekujemo početak sezone. Bićemo spremni, to sigurno. Želeo bih da pozovem navijače da dođu u većem broju nego u broju koji su dolazili na ove pripremne utakmice da nas gledaju. Mi smo pripremni period odradili 100% sa svih 12 pobjeda. To ne mora ništa da znači i neće značiti ništa dok ne bude krenulo sad da se broji i da se igra za bodove. Novi kapiten Borca Uroš Čarapić naglasio je važnost prvog meča protiv Lovćena koji se igra sutra od 17 časova. Konačno se očekuje taj početak sezone, posle skoro 2 mjeseca priprema. Sigurno da mi igrači, a i stručni štab željni čekamo taj početak. Od 2 mjeseca smo naporno radili za ovu predstojiću sezonu. Mi u protekle 2 godine smo učesnici te ABA 2 lige i znamo kako je teško igrati na 2 fronta i ispratiti ritam i KLS-a i ABA 2, tako da smo stvarno naporno radili i da pre svega budemo fizički spremni za taj neki ritam koji nas čeka i nenormalan broj utakmica. Sam početak ABA 2 lige je jako bitan za nas kao i za svaku ekipu. Mislim da je jako bitno kako ćemo početi i da u samom startu možemo da vidimo kako bi mogla da teče sama liga i sam tok lige. U toku je prodaja sezonskih ulaznica za mečeve Košarkaškog kluba Borac. Cena sezonske karte za odrasle sa numerisanim mestom je 6.000 dinara i na poklon svi koji kupe sezonsku kartu dobijaju majicu. Bez numerisanog mesta navijači će morati da izdvoje 4.000, a đačke koštaju 2.000 dinara. Još jedan topao dan je iza nama, ali i pred nama. Veoma toplo vreme zadržat će se do večernjih sati, kada će prvo na severu, a kasnije i u celoj zemlji doći do naoblačenja praćeno kišom, pljuskovima i padom temperature za čak 15 stepeni. U Čačku u sredu sunčano i toplo, jutarnja temperatura 11, a najviša dnevna 29. Sponzor vremenske prognoze Stojić Elektrik. U Srbiji će sutra biti pretežno sunčano i veoma toplo vreme, saopštio Republički hidrometeorološki zavod. Vetar slab do umeren, južni i jugozapadni. Jutarnja temperatura od 11 do 16, a najviša dnevno od 27 do 30 stepeni. Uveče u severnim, a tokom noći i u zapadnim i centralnim krajevima, na oblačenje i zahlađenje sa kišom, pljuskovima, grmljavinom i pojačanim severozapadnim vetrom. U Čačku sutra pretežno sunčano i veoma toplo. Duveće slab do umeren južni i jugozapadni vetar. Jutarnja temperatura iznosit će 11, dok će maksimalna dnevna biti 29. U toku noći, na oblačenje i zahlađenje sa kišom, pljuskovima i pojačanim severozapadnim vetrom. U Srbiji u četvrtak oblačno je osetno hladnije, mestimično sa kišom. Duvaće umeren i jak severozapadni vetar. Biometeorološka situacija nepovoljno utiče na srčane bolesnike. Oprez je neophodan kod nervno-labilnih osoba. Kod meteoropata su mogući glavobolja, malaksalost i bolovi u mišićima. U salonima nameštaja Matis u Čačku i Gornjem Milanovcu do 10. oktobra iskoristite popust do 24% na dečji program. Odloženo plaćanje na 12 meseci bez kamate. Isporuka 7 dana. Matis.
da svako jutro bude dobro jutro. Kafa Uno. Provereno dobro. Gracija Shopping Night u svim Stop Shop retail parkovima 12. oktobra od 17.00 ponoći. Čekaju specijalne popusti na aktualne kolekcije i sjajne akcije. Dobrodošli. Da li ste čuli sjajne vesti iz Simpa? U salonima širom Srbije čeka vas veliki izbor nameštaja, a cene nikada nisu bile niže. Izaberite prepoznatljiv Simpo kvalitet i doživite novu dimenziju udobnosti. Čekamo vas u Simpu. Na kraju vesti podsjećamo na informacije dana. Predstavnici lokalne samouprave uručili Domu zdravlja u Čačku rekvizite za vežbalište za trudnice. Sa zanavljanjem opreme dobili smo i 4 edukacije plaćene za 4 zdravstvena radnika koja će dobiti sertifikate. Ravnogorci položili vence na spomen parku povodom 78 godina od prvog oslobođenja Čačka u Drugom svetskom ratu. Svečani prijem 42. generacije studenata na Agronomskom fakultetu u Čačku. Na prvu godinu osnovnih akademskih studija u školskoj 2019. i 2020. upisano manje brucoša od očekivanog broja, popunjeno do 60% kapaciteta za studiranje na teret države. U poljoprivrednoj školi Ljubo Mićić počela izgradnja veterinarske ambulante koju finansira opština Požega sa 2 miliona i 320.000 dinara. Košarkaši Borca otpočinju sezonu na domaćem parketu. Sutra od 17 časova dočekuju ekipu Lovćena. Sutra sunčano uveče na oblačenje sa kišom, pljuskovima i drastičnim padom temperature. U Čačku do 29 stepeni. Vesti su završene. Podsećamo da nas možete pratiti putem našeg portala regionalnevesti.net i web stranice tvtelemark.rs. Prijatno i doviđenje.